Czy to fabryka? Klima komore, tu mijenjamo kompletne filtere unutra sve. Klima komore. Nažalost, još uvijek zbog zabrane zapošljavanja u zatvorenom bazenu nemamo nijednog zapošljenog čovjeka, što je apsurd veliki, jer po meni ovo je srce bazena, ovdje treba da budu bar 6-7 ljudi zapošljenih, ne preko agencije, ne znači na godinu dana, ne preko tendera, nego ljudi koji će tu raditi i održavati ovaj bazen, ali takvi su naši zakoni. Pišemo svaki mjesec Vlade Srbije da dozvoli. I kako se snalazite? Pa raspisujemo tender i ti ljudi rade na po godinu dana, pa ponovno raspisujemo. Znači niko nema ni motiva za vrlo male plate. Tako da je po meni u narednom periodu vrlo bitno da se odmrzne ta zabrana za zapošljavanja. Ovo je potpuno ovaj objekat, bjelolepni objekat, da nemamo nijednog zapošljenog čovjeka.